Lijepo pozdrav, dobrodošli u TV Komentar. Posljednji smo put s vama u ovoj sezoni jer nam predstoji ljetna stanka. Prokomentirat ćemo aktualnu situaciju s vodostajima na istoku Hrvatske. Kakva je situacija s Dunavom i Dravom? Imamo li razloga za zabrinutost? Gdje su vrhunci vodenih valova i hoće li biti potrebe u nadolazećem vremenu dizati razinu protupoplavnih mjera? Sve to iz prve ruke čućemo od Željka Kovačevića iz Hrvatskih voda koji je naš današnji gost. Lijep vam pozdrav i hvala vam na dolasku. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, jeste li bili danas u obilasku terena i kakva je situacija s vodostajima? Ja, bio sam ispriložen, bio sam u obilasku terena. Proglasili smo redovne mjere obrane od poplava na Dunavu. Znači, na profilu ulaznom rijeke Dunava kod Batine. Prije nekoliko dana su proglašene redovne mjere obrane od poplava, koje se proglašuju na plus 500, sad smo na nekih plus 630. Izvanredne mjere se proglašavaju na plus 650. Mi mislimo da nećemo doći do situacije proglašenja izvanrednih mjera. Ako ih budemo morali proglasiti, nema nikakve opasnosti, nije izvanredno stanje. Opet nije ništa alarmantno, to je pripada redovni rad Hrvatskih voda, naše djelatnosti koje imamo kada se tako nešto dogodi. Ono što je važno, znači kad je Dunav visok, onda su to ozbiljna situacija. Zapravo on je recipijent za sve vodotoke i za Dravu i za sve mini slivove i za Karašicu i za Vučicu i za sve one Vuku, one pritoke koje imamo. I onda znači ako Dunav ne prima dovoljnu količinu vode, ako onda po logici stvari imamo i povišene vodostaje i na ostalim manjim vodotocima. Pogotovo na onima koji su pod usporom na Dunavu. Drava je pod usporom na Dunavu, znači efekt ušća Drave od Dunava se reflektira do Belišća. To je nekih 50 km se vidi kada je Dunav visoka, da Drava nema u dotok ovoga normalni u Dunav, kako to obično bude. A onda je ovi manji vodotoci, Vuka je pod usporom na ušću u Vukovaru, Karašica i Vučica na usporu ovdje kod Josipovca i onda idemo slijedom jedan za drugim. Da. Gdje ste sve danas evo, bili? Praktički ste neposredno prije same emisije došli sa terena. Ja. Pa bio sam na Dunavu, bio sam na Dravi, bio sam na Vučici, na ovim dijelovima koji su pod usporom. Bio sam tamo gdje smo prošle godine imali redovnu mjeru obrane od poplava. Imali smo nekakve prognoze, one su se jednim dijelom ostvarile, malo su se i prebacile, a na to smo i upozoravali zato jer nismo znali efekt ovog drugog vala koji nam dolazi iz Južne Bavarske, zapravo zbog efekta ovoga koji smo imali ekstremnih količina oborina i koji zapravo nema baš veze s ovim vodnim režimom Dunava i Drave koji je kišno-ledenjački, koji karakteriziraju visoki vodostaj upravo u ovome doba godine. Nama su se sad preklopila ta dva slučaja da imamo visok vodostaj rijeke Dunava i Drave zbog uobičajenog vodnog režima i plus ekstremna količina oborine koja nam se dogodila u Južnoj Bavarskoj i koja je sad na ulaznom profilu u Mađarsku. Ono što mi predviđamo da nećemo imati značajni porast vodostaja, ali ćemo temeljem tog događaja imati produženo djelovanje ovih redovnih mjera na ovim nekakvim vodostajima koji su sada, koji nisu alarmantni, ali koji su ozbiljni, eto, i koji zahtijevaju jedno ozbiljnije praćenje, ja bih to rekao. Uslijed svega toga, znači Drava je sada na 380 i nešto, nama dolazi i Dravom jedan novi val za koji nismo znali do prije 6-7 dana jer je zapravo isto nastao zbog jedne količine oborina koja je pala u gornjem slivu i on će isto povisiti vodostaj nekih 10-20 cm. Tako da mi predviđamo da ćemo na Dravi biti na razini vodostaja od prošle godine. To je bilo neki plus 420-410, da ne citiram sa brojevima, ali opet znači izvan nekih izvanrednih mjera obrane od poplava. Kada idu te izvanredne mjere? Na 400, koliko? Na 500? Izvanredne mjere na rijeci Dravi idu, čini se, na 500. Mm-hmm. Ono što je bitno za reći, karakter ovoga vodnog vala je ono prošle godine potpuno drugačiji. Znači, to je bio strmi val koji je išao Dravom i zapravo vodno lice je bilo drugačije da se gledatelji ne opterećujem s tim stvarima. A vidi se ovdje i po samoj rijeci Dravi, ovdje u Osijeku, da je ona potpuno drugačija nego kad je bila poplava prošle godine, kad je bila izuzetno brza, kad je bila mutna, kad je bila puna debala, stabala i tako. Sad je ona praktično
temeljem tog uspora od Dunava više liči na, rekao bih, jedno jezero, a bit će i sve birnija idućih dana. Dobro, znači nema nekakvog sad razloga za nekakvu preveliku zabrinutost. Imali nekakvih poziva u same Hrvatske vode od običnih građana, od naših evo, gledatelja i evo, malo to medijski je možda prenapuhano, ajmo tako reći, ali dakle nema nekakvog velikog razloga za zabrinutost. Pa nema uopće razloga za zabrinutost, ja bih rekao, i to je najbitniji razlog zašto i želim gostovati kod vas, je to da umirim ljude. Mi nismo nikada naše prognoze niti od ljudi tajili, niti krili. Nama je bitno da se zna. Ono što je bitno, mi smo inicirali ovaj sastanak stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije jer nismo znali efekt ovog drugog vala. Bitno nam je da svi skupa budemo spremni. Pa ono što imamo s terena, to su uobičajene dojave, ne znam, zato što je visoka Drava, onda sustav oborinske odvodnje često puta se mora prepumpavati, a to je više posao za komunalno poduzeće vodovod nego za Hrvatske. Da, bilo je to, taj slučaj bio noćas ili danas ili jučer u Donjem gradu zbog obilnih količina kiše i nemogućnosti propuštanja tog kanalizacijskog sustava stvorila se određena razina vode na kolniku, ali to nije posljedica izljevanja Drave, nego baš od toga. To su znači čepovi, preljevi, jasno. I vodovod je pod velikim opterećenjem, isto i oni imaju dosta puno posla, ali to su sve neke uobičajene stvari kad smo u ovakvom režimu vodoste reke Drave. Na puno je palo kiše, evo 2-3 dana već zaredom velike količine. Imate li nekakva mjerenja koliko je to u litrama po četvornom metru i koliko to može na neki način zakomplicirati situaciju u ovoj sad priči? Pa zato je bitno biti budan stalno i pratiti situaciju. Znači, na ovaj naš redoviti vodni val kojeg smo očekivali u zadnjih 10-15 dana, je li tako? Dogodio nam se ovaj kojeg nismo planirali uslijed ovih oborina koji se tiču Južne Bavarske, pa smo imali kiše na gornjem dijelu sliva rijeke Drave. Onda imali smo i oborine na ovim mini slivovima gore na Karašici, na Vučici i tako. I onda svaki taj događaj sam po sebi nije problematičan, međutim kad se kumulativno stavio jedan slijed niz, mogu dovesti do nekih situacija, ja bih rekao više točkaste naravi na jednom manjem problemu. Naš sustav obrane poplava na rijeci Dunavu i Dravi, koji je najbitniji, je jako dobar, evo to moramo zaista reći i pohvaliti se da su ljudi koji su se bavili vodnim gospodarstvom i prije 70 i više godina bili vizionari, da su taj sustav obrane od poplava postavili tako da rijeci ne uzimaju gdje god je to moguće njezino retencijsko područje, gdje imamo velike retencije, oteretne kanale, tako da imamo veliku mogućnost prihvata tih vodnih valova. Međutim, nalazimo se sve pred većim izazovima. To je očito da se nalazimo pred klimatskim promjenama, pred hidrološkim ekstremima, što god to značilo, tako da mi moramo na neki način redefinirati paradigmu našu obranu poplava, računati sa takvim ekstremima, nadograđivati te sustave, a ja bih rekao najbitniju stvar što moramo napraviti da što je više vratimo rijeci one njezine prirodne retencijske prostore koje ona nekad imala, što smo zbog razvoja, industrializacije ili nečega drugoga rijeci uzeli. Vidite sami kakva je situacija u Njemačkoj. Padnu ekstremne količine oborina. Prije nekoliko godina poginulo je i preko 100 ljudi. Sad je, nažalost, i 6 ljudi, čini mi se, isto izgubilo život. Mi, srećom, takih tragičnih situacija nemamo i tako će to i ostati. Naši su sustavi dobri i Hrvatske vode su zapravo pokrenuli jedan veliki projekt zapravo modernizacije, odnosno sanacije, rekonstrukcije dunavskih hidravskih nasipa, da dodatno mogu odgovoriti svim ovim nekakvim klimatskim promjenama i da se osiguraju i druge linije obrane poplava, sukladno direktivama o poplava, da sad ne zamaram graditeljstvo i sve, ali pratimo situaciju, stalno nadograđujemo te sustave i gledamo svaki taj događaj, ono gdje vidimo da smo imali problem, nama je znak da tu nešto moramo popraviti, učiniti i napraviti. Evo, tu ću i završiti. Od prošle godine smo imali problema u Satnici. Tamo gdje smo imali obranu poplava na Vučice, evo, taj smo nasip nadogradili. U međuvremenu nismo stigli do kraja, ali napravili smo ga dovoljno visokog da odolimo sad ovim poplavama koji su sada.
Da, ima li sad nekakvih informacija s tog našičkog možda područja? On je uvijek nekako problematičan, jer taj sliv, spuštanje sa Papuka kad padne veća količina kiše dovodi do određenih problema. Je li to tamo sada donekle riješeno i kakva je sad trenutačno situacija? Postoji li tu nekakva opasnost? Pa dobra stvar na tom slivu je zbog toga što su prije ovog vodnog vala i Karašica i Vučica imali relativno niske vode, tako da su mogli primiti dodatne količine vode i zapravo primiti ovaj efekt, amortizirati nemogućnosti utjecanja u rijeku Dravu. Svaka ta kiša napravi velike probleme. I zapravo to su mini slivovi i na manjom području padne, recimo, palo je kod Borovika jučer, ako se ne varam, 100 litara kiše. Zbog toga smo imali na vodomjernoj postaji... To su nekakvi mjesečni prosjeci. To su mjesečni prosjeci. Na vodomjeru Vuke, u Vuki smo imali skoku 2 metra vodostaja Vuke. Imamo redovne mjere obrane od poplava. Nama ti bujični karakteri više prave probleme za ove urbane poplave, kako se to kaže, zbog toga radimo retencije, akumulacije na tim padinama naših planina ovdje gore Papuka i Krdje, koji se naslanjaju na Feričance, Donju Motičinu, Našice, Voćin, Čačince i sve ove mjesta koje imamo gore. I tamo imamo sad niz jednih akumulacija koje su ili u projektiranju ili u izvođenju ili u pripremi, pa čini mi se na 10 komada gdje ćemo prihvatiti preko 10 milijuna kubika vode u takvim ekstremnim situacijama. Da, idemo se vratiti na Dunav. Tu je najveća količina vode, samo po sebi logično. Gdje je taj sad, dakle, vrhunac vodnog vala? Je, ne znam, jeste li spomenuli da je sad to prošlo je Batino, dakle, da. Kod Aljmaša je negdje. To je zapravo sad tu na neki način možda najkritičnija točka. Da. Pa ne bih rekao da je kritično, znači mi ćemo dosegnuti redovne mjere odbrane poplava praktično na čitavom toku Dunava sve do Iloka. Znači, vrhunac, po čemu je ovaj val specifičan? Znači, mi smo imali vrhunac vala, predviđali smo ga u ponedjeljak, utorak. Vodostaj je neznatno rastao i danas na profilu u Batini. To znači da ga ovaj drugi vodni val podupira. Tako. I to je, ide u prilog ove tezi da će taj vodni val trajati dulje nego što je to obično. Tako da ćemo... Praktički spojit će se u jedan. Pa tako, jedan dulji val gdje ćemo imati praktično redovne mjere obrane poplava od otprilike 10 dana. Taj val je sada došao otprilike na ušće rijeke Drave u Dunav kod Aljmaša i imamo sad uspor, imamo vodostaj ovdje u Osijeku, čini mi se 385, tako. To u najvećoj mjeri zapravo podiže vodostaj Drave kod Osijeka. Tako je, ali će ga sad podići i ovaj vodni val koji dolazi ovdje, koji sam rekao spomenuo, koji je sad ovdje kod Botova, gore Terezinog polja, koji putuje ovdje prema nama. Tako da mi očekujemo da ćemo u ponedjeljak ili utorak ovdje u Osijeku imati vodostaj otprilike 410, 415, tako. Da. Pretpostavka jedna, ali to ni po čemu nije... Dobro, ali sad se već prelila voda na lijevu obale i Šernicu. Da. Da, znači kad je vodostaj 370, onda se prelijeva Drava na lijevu obalu. Kad je vodostaj 350, to je redovne mjere obrane poplava, onda se prelijeva ovaj novi lukobran iznad kliničkog bolničkog centra. To je posebno normalno i zapravo i predviđeno za to. To je potpuno normalno, znači taj dio je inundacijsko područje, odnosno poplavno područje, je zapravo nasip ovoga, nasipa na Dravi je iza. Znači tamo ispred Tvrđavice, znači iza Kopakabane praktično ovoga nasip i iza kupališta. To je znači poplavno područje i tu nema ništa u tome neobičajno. Da, dobro, otkud nam sad takav vodni val, koja je posljedica njegova? Nešto je malo kasnije nego što je to znalo biti nakon onog topljenja snijega u Alpama, što je uzrok sad evo ovoga jednog pa onda drugog vala? Pa, kako sam rekao, znači uzrok ovoga prvoga vala su redoviti vodni režim rijeke Dunava i Drave, znači koje karakteriziraju maksimalni vodostaj upravo u ovo vrijeme, a minimalni vodostaj u siječnju. To je vodni režim. I onda na taj imali smo tu ekstremnu količinu oborina. Vidjeli ste ovoga, svi su vidjeli na televizoru što je to prouzročilo gore u Bavarskoj. Ta voda treba doći do nas. Ne može drugačije nego Dunavom. To je taj efekt. Da podsjetim, prošle godine smo potpuno neplanski u 8. mjesecu imali poplavu na Dravi koja je bila rezultat velike količine oborina u Sloveniji. I onda apsolutno je netipično da u 8. mjesecu imamo obranu poplava. Imali smo obranu tada. Pa to sve ide u prilog ove teze koju sam ja rekao da
moramo biti spremni na te vodne valove onda kad do sada, na koje do sada nismo računali u to vrijeme. Moramo redefinirati na neki način naš sustav obrane od poplava da budemo spremni primiti veće količine vode. Moramo biti u što boljoj koordinaciji sa akumulacijama gornjima na Dubravi i Varaždine, tako da se napravi predpražnjenje kako bi mogli prihvatiti te valove. Znači, jedan čitav niz aktivnosti, jedna složenija situacija i razmišljati o ovome što sam rekao prethodno, znači da se što je moguće više Dravi vrati njezino prirodno retencijsko područje. Da, dosta loše prošla i Mađarska što se tiče samog Dunava, Budimpešta. Dobili smo evo određene slike, informacije o tamo. Znači, taj vrhunac je tamo puno izraženiji bio. Da, u tim velikim gradovima kao što je Budimpešta i svugdje gdje se rijeka tako velika kanalizira izgradnjom nasipa pa onda ovih mobilnih sustava ili ne znam, a jednostavno time se samo ubrzava tok, zapravo ta ista količina vode, odnosno ta protoka mora proći ili kroz ovoliku površinu ili kroz ovoliku. Jasno, ako je površina veća da će biti i manji problemi. Njihovi retencijski potencijali su dobri. Njihovo vodno gospodarstvo je zaista na jednoj vrlo visokoj razini i suradnja s njima je jako dobra. Evo, iskoristit ću priliku, evo, baš jučer, prekjučer smo imali zajednički obilazak nasipa. Posjetit ću, rijeka Drava je od zajedničkog interesa Mađarske i Hrvatske od ušća Mure u Dravu do Osijeka. A Dunav od Dunav Feldvara do Vukovara u dužini 200 km, znači Hrvatska se brani u Mađarskoj i obrnuto i Mađarska u Hrvatskoj na Dravi i Dunavu i zato mi pregledavamo te nasipe, razmjenjujemo iskustva i podatke i praktično smo na dnevnoj razini u komunikaciji kad su ovakvi događaji. Koliko naš Kopački rit rastrećuje situaciju na što se tiče Dunava? Kopački rit, ono, to je teško i procijeniti. To su milijarde kubika vode koji se tamo mogu pohraniti. To je jedan biser u pogledu prirodne baštine, tako, ali rekao bih i nešto što na čemu mi temeljimo našu strategiju obrane od poplava. Mi na Savi imamo Lonjsko polje, Mokro polje, gdje isto sahranjujemo, odnosno možemo pohraniti velike količine kubika vode, tako da s time rasterećujemo, odnosno relaksiramo taj vodni val i praktično to je bit, odnosno temelj naš obrane od poplava. Da, dobro kažete da je taj naš sustav, evo pogotovo tu na Dunavu i na Dravi, na istoku Hrvatske, dobro riješen i isprojektiran još prije više desetljeća godina. Što onda u tom smislu sad vi tu možete još dodatno napraviti kako bi se dodatno podigla razina sigurnosti? Pa puno je posla. Mislim, evo samo ću podsjetiti da smo od one poplave 2014. koja je bila, koja je imali obranu od poplava u Viljevu, imali smo obranu od poplava u Svetom Đurađu, imali smo obranu od poplava na vikend naselju Karašice, imali smo obranu od poplava ovdje u Donjem gradu, morali intervenirati 500 vojnika. Pa evo što smo radili. Za 10 godina je došao isti takvi val kao od prije 10 godina. Djeca su šetala u Dravu, gledala taj vodni val. Zapravo puno se ulaže u sustav obrane od poplava i Hrvatska tu zaista prednjači. Svaka ta kuna koja se uprihodi se dobro iskoristi. I to vidi se i po ovim akumulacijama, retencijama koje radimo u gornjim slivovima ovih manjih vodotoka. Te urbane poplave su nešto što nama možda pravi i veći problem nego Dunav. Znate, Dunav, imamo sustav izgrađen, imamo način, strategiju kako postupamo. Kad padne velika količina oborine 100 litara gore na Papuku i kada se spusti dolje u naselje, to vam više zadaje glavu bolje. Pa nemamo odgovora na to. Mislim, mi ili imaš sustav izgrađen ili ga nemaš. Mi moramo graditi retencije, akumulacije i zapravo to je najbolji odgovor na te. Dok mi se pojavimo za 2-3 sata praktično taj događaj je kompletan i već se vrši. Da, sve češći su nam ti vremenski ekstremi. Je li sve uistinu posljedica klimatskih promjena? Koliko se to evo vidi u odnosu na neka ranija razdoblja? Pa da, praktično mi, ja bih rekao, imamo istu količinu oborina u godišnjoj razini. Ali samo ona pogrešno raspoređena. Drugačije raspoređena točka, to je jednostavno na te se količine oborina ne dimenzionira ni jedan sustav, to nema nikakvog smisla, to je preskupo, to neučinkovito, to jednostavno nema nikakve logike. Nego jednostavno kombinacijom svih mjera koje sam ranije spomenuo, ovoga treba tražiti, ovoga
najbolje načine kako ovoga odgovoriti tome. Znate, mi kad ne znamo što se događa, mi kažemo da su klimatske promjene. To što ne znamo sami što to znači kad to kažemo... Kao u medicini kad kažu stres, sve je o stresu. Dobro, da, ali činjenica, svi osjećamo da su one ovdje ovoga. Prekratak je period praćenja. Mi sad znamo meteorološke prognoze, pratimo u idućim zadnjih stotinja godina. To je dosta veliko razdoblje. Ali očito što vidimo, ako imate iz godine u godinu nekakav ekstrem, a mi smo sad u takvoj situaciji, očito je da se nešto događa i da moramo s jedne strane i mi biti, ponašati se na drugačiji način kako bi odgovorili tim izazovima, ali moramo se i prilagoditi. Prilagodba je možda ključna riječ, da smanjenje emisije CO2, to u svakom slučaju, ali efekte te mjere ćemo vidjeti možda za 10, 15, 20 godina. Sad odmah moramo raditi na ovim nekakvim sustavima koji će nam omogućiti da te ekstreme prihvatimo na što je moguće bezbolni način. I moramo reći da ih i prihvaćamo i da je sustav u Hrvatskoj na te klimatske promjene do sada odgovorio. Spreman, da. Evo, idemo mi pozvati naše gledatelje da nam se pridruže u razgovoru. Evo, zanima nas i kakav je vaš stav po pitanju sustava sigurnosti obrana od poplava. Možete nas nazvati na naše brojeve telefona 031-203-444, 031-203-666. Evo, imamo još nekakvih 20 minuta do kraja naše emisije, pa slobodno nas nazovite. Dakle, evo, kažete, gospodine Kovačević, dosta se ulagalo i u posljednjem razdoblju i sada i dalje su brojni projekti, slušamo ih s vremena na vrijeme o njima. Koliko bi to sve bilo moguće, evo, da nismo možda članica Europske unije, odnosno koliko je to olakotna okolnost u cijeloj toj priči s obzirom na izvore financiranja svih tih projekata? Pa bilo bi to u svakom slučaju sve puno sporije, to nema nikakve dileme, ali evo, mi smo te sve projekte na vrijeme pripremili na način da ih možemo nominirati na sredstva koje su na raspolaganju putem Europske unije, to je sad u novije vrijeme najviši nacionalni plan oporavka i otpornosti, taj NPO, kako ga mi to zovemo. I Hrvatske vode, vodno gospodarstvo, zaista sa gledišta štetnog djelovanja voda imaju značajne investicije u tom smislu. Na rijeci Dunavu, Vukovaru imamo investiciju, govorit ću u kunama, zgodnije mi da ljudi bolje shvate, pola milijarde kuna imamo investiciju u Vukovaru, uređenja desne obale rijeke Dunav od ušća Vuke, pa onda rekonstrukciju ušća Vuke. Imamo ovdje u Osijeku projekte koje su nacionalno financiranje. U Virovitici imamo izmuljenje Virovitičkih jezera, odnosno povećanje retencijskog potencijala i obrane i revitalizacije tog područja jezera iznad Virovitice na rijeci Ođenici. Samo ti projekti sad koje sam rekao, bez projekata revitalizacije, su otprilike oko milijardu kuna. Eto, svima je jasno da mislim da je zaista riječ o velikim projektima, veliki napor da se oni realiziraju. Mi imamo do konca iduće godine rok kada bi mogli ispostaviti zadnji zahtjev za nadoknadom sredstava, ZNS, kako se kaže, odnosno fakturu. Poslije toga do polovice 26. godine imamo zapravo evaluaciju, odnosno da li smo sve te indikatore koji su pod nas bili predstavljeni i ispunili ili ne. Imamo projekte revitalizacija, restauracija na rijeci Dravi. Imamo ovdje staro korito rijeke Drave u Osijeku od Josipovca pa ovdje do zapadne obilaznice koje će se zapravo revitalizirati, izmuljiti i zapravo postaće stari tok rijeke Drave. Imamo Zmajevački Dunavac, Biljske ritove, Staru Dravu, Bilje, Halaševo, da ne nabram. Svašta nešto, da. Puno voda imamo, što na neki način evo je i naše bogatstvo. Da, ali evo, spremili smo te projekte, nije to bilo jednostavno, znate. Mislim, kad dođu ta sredstva, ili imate pripremljene projekte ili nemate. Dugačka je procedura rješavanja okolišnih dokumenata zaštite prirode, tako da to isto treba na vrijeme krenuti. Evo, sve smo to uspjeli, a ta su sredstva namjenska. Često puta me pitaju, pa zašto sad, ne znam, radite Biljske ritove. Eto, to su namjenska sredstva samo zato. Ona se ne mogu potrošiti za ništa drugo. Pa evo, zato jednostavno smo iskoristili priliku da izmuljimo te ritove, da taj materijal koji ćemo dobiti iskupom iskoristimo za sanaciju i rekonstrukciju dunavskih i dravskih nasipa i da povećamo retencijski potencijal, prostor, a zapravo praktično i vratimo prirodi i nekakva staništa koja ona, odnosno biljni i životinski svijet prije imao.
Da, imate li stručnih kadrova u samim Hrvatskim vodama za privlačenje tih sredstava za izradu projekata, projektnih dokumentacija? I koje to se područje u vašoj nadležnosti? Evo, spominjete i Viroviticu, tu evo, u samom nazivu kaže da ste zaduženi za Dunav i Donju Dravu. Dakle, da, Donja Drava je, dokle je ta Donja Drava? Znači ovo je vodno-gospodarski odjel za Dunav i Donju Dravu, znači kompletni sliv Dunava koji prolazi kroz Hrvatsku. Cijeli istok Hrvatske, da. I... Znači, to je Virovitičko-podravska županija, Osječko-baranjska županija i Vukovarsko-srijemska županija. Pa nešto ispod ušća rijeke Mure, praktično kad napustimo Koprivničko-križevačku županiju, to bi bila otprilike Donja Drava. Veliko područje, da. Pa veliko područje, osim ovih poslova koje imate, koji su naša temeljna djelatnost, zasebno štetnog djelovanja voda, tu su zapravo i poslovi vodno-komunalnih projekata, vodoopskrbe i odvodnje, gdje zapravo participiramo sa javnim isporučiteljima vodnih usluga, sa vodovodima na realizaciji tih velikih aglomeracija. Toga ima zaista jako puno, pa tu su onda i projekti navodnjavanja. Imamo, u zadnje vrijeme smo dobili zadatak vlade da pomognemo i u sanaciji klizišta. Kad je bio potres, sanirali smo vrtače. Zaista je široko krug poslova kojim se bavimo, a zapravo moramo brinuti i o javnom vodnom dobru. Javno vodno dobro je praktično u vlasništvu Republike Hrvatske temeljem Zakona o vodama, koje je neotuđivo. Moramo proglašavati ta inundacijska područja, javna vodna dobra, vodna dobra, s njima racionalno upravljati i to kako bi mogli praktično očuvati ovo zapravo blago koje imamo u vodnom smislu. Da, stručno kadra imate? Imamo, zahvaljujem se kolegama zaista na jednom velikom trudu i pojačanom radu za ovako velike projekte. Zapravo nama se u desetoro stručio, rekao bih, opseg posla. Evo, zaista zahvaljujem se kolegama. Nešto smo i uz te poslove usputu naučili, nešto smo tražili pomoć. Evo, nastavimo zaposliti i nove ljude temeljem plana zapošljavanja koje nam odobri naše upravno vijeće. Evo ga, nastavimo odgojiti kadrove koje će i nastaviti u ovome daljem duhu razvijati vodno gospodarstvo Hrvatske. Da, dosta se radi na području samog Osijeka, koliko je izgrađena nove obalo utvrde onog gradskog tipa sa šetnicom i svim tim sadržajima i koja je evo sad etapa u realizaciji. Da. Znači, mi smo dogovorili projektiranje i izvođenje prije više godina prvu, drugu, treću i četvrtu dionicu. Prva dionica je do ovoga željezničkog mosta, ona je odrađena, druga dionica ovoga KBC-a od KBC-a pa dolje ovaj dio do Donjega grada i ovaj dio koji smo pustili, treća dionica, ova druga dionica je s obalo utvrdom, treća podionica, nju smo pustili, zapravo otvorili smo, znači predali to građanima prije godinu dana. I ostalo nam je četvrta podionica ovoga dijela koja se tiče dolje vojarne, dolje Vrbike, ovoga dijela, tamo imamo malo problema sa koridorima, pa smo to malo ostavili po strani. Mi ćemo u svakom slučaju ove godine završiti drugu podionicu i time povezati Gornji i Donji grad. Tu investiciju razvijamo zajedno sa gradom Osijekom. Zahvaljujem se gradonačelniku, službama grada. Evo ga, mi se prije svega bavimo zaštitom od štetnog djelovanja voda, ali zapravo voda je dodana vrijednost u prostoru i šteta bi bilo napraviti samo utvrdu, a zapravo ne osigurati pristup ljudima. Evo, to je posao gradskih službi i grada Osijeka. Mi to zajedno s njima odrađujemo i sigurni smo da ćemo ove godine predati, odnosno završiti drugu podionicu i povezati Gornji i Donji grad. Možda bi bilo i prije, ali ovi visoki vodostaji nas ometaju. Zapravo oni su nekako blago povišeni u ovih zadnjih par mjeseci. Mi smo naručili izradu glavnih projekata za nastavak obalo utvrde gradskog tipa od Hrvatskih voda, pa tamo preko vodogradnje i za stadiona, sve tamo do vodocrpilišta vodovoda. I onaj ćemo donji dio od vodovoda pa do ušća ovog stare Drave, odnosno mosta preko zapadne obilaznice, ostaviti u prirodnom stanju, a ovaj ćemo gornji dio urediti isto sve do samoga Višnjaca. Isto u obliku šetnice? U obliku šetnice, da, praktično pojačat ćemo još dodatno taj nasip, napravit ćemo urbanu opremu, odraditi i tako. Na taj se projekt nadovezuje ovaj projekt drugi, oni nemaju veze, često puta se zapravo brkaju, ja bih rekao, miješaju, a to je ovaj dio gdje smo
zapravo uklonili ova drveća sa tog starog korita rijeke Drave na starom toku ispred mosta. Znači, mi ćemo revitalizirati to staro korito rijeke Drave u dužini od 5 km. Zapravo, kad ljudi koji budu šetali uz ovu šetnicu prema Višnjicu, neće moći vidjeti Dravu, ali će moći vidjeti ovu staru Dravu koja će se revitalizirati. Imamo nadalje... Zašto se radi ta revitalizacija starog korita rijeke Drave? Ona se radi iz dva razloga. To je prije, znači, projekt revitalizacije, vraćanje tih vodenih površina koje su zaista nekada bile, a to nama povećava i retencijski potencijal i retencijski prostor kada smo u obranu poplave takvim situacijama. Da, ta šetnica Osječka, odnosno promenada, kako ju volimo zvati, je svojvrsni brend grada Osijeka. Koliko je ona sad dugačka već i koliko će biti dugačka kada izrealizirate sve to što planirate? I hoće li zapravo Osijek imati najdužu šetnicu u cijeloj Hrvatskoj takvoga tipa, odnosno u ovome možda dijelu Europe? Pa ja mislim da će biti najdulja. Sad ne znam kakve su, nisam baš prikupio podatke, ali će biti najljepša, ono, to sam siguran. Ono je, zaista je svi volimo, ona je zaživjela, uključila, nekako se utkala u to urbano tkivo Osijeka. Sada, kada povežemo gornji i donji grad, bit će oko 6 km. Kad budemo došli sve do Višnjica, bit će 10 km. Ja? A kada se nadoveže na ovaj projekt rekonstrukcije starog korita rijeke Drave, koje podrazumijeva i šetnicu u staro to korito rijeke Drave, koje će doći i do Josipovca, pa znači 12 km. Znači, šamom šetnicom moćete doći do Josipovca, to je neki 12 km. Tamo je blizu odmah sa šumskim cestama i šumskim putovima. Će se moći doći do samog ušća rijeke Vučice u Dravu. Zaista jedna lijepa biciklistička ili pješačka ruta. Ruta, da. Što je s lijevom obale Drave tu kod Osijeka? Kakvi se tu planovi, radili se tu nešto još novo? Pa uglavnom smo lijevu obalu rijeke Drave riješili, osim ovoga dijela kod Zoo vrta. Tamo ćemo ovaj dio još, imamo projektnu dokumentaciju, je pred ishođenjem za obalu utvrdu gradskog tipa, isto u produžetku nekih 400-500 metara. I iza ćemo napraviti novi zeleni nasip koji ćemo spojiti u visoku obalu tamo iza Zoološkog vrta, kako bi, kad su visoki vodostaji spriječili, odnosno da te podzemne vode, imamo probleme u Zoološkom vrtu, tako da onda i da taj dio riješimo. Znači, sa lijevoj obali rijeke Drave imamo još obalu utvrdu gradskog tipa ispod Zoo vrta i njezino uklapanje u tvrđavicu, gore u nasip. Da, što se još radi u Osijeku kada su ti nekakvi infrastrukturni projekti u pitanju, a u koji su, evo, uključene Hrvatske vode? Imamo dosta, u samom gradu Osijeku, znači, rekao sam Halaševo, izmuljenje Halaševa, to je praktično pripada općini Dard, jer to je odmah tu pored zapadne obilaznice. Imamo staru Dravu Bilje, praktično na Čingilingi, Čardu, pa, mislim, to je općina Bilja, praktično to gravitira Osijeku jako. Imamo Bijske ritove koje sam spomenuo, evo, zaista imamo Sarvaške ritove koji su se izmuljili, Aljmaške ritove, ono, Bjelobrdske ritove, praktično te sve stare rukavce, bogaze rijeke Drave smo u zadnjih prilike 10 godina putem EU financiranja LIFE programa Europske unije zapravo izmuljili, odnosno revitalizirali i vratili u nekakvo prirodno stanje. Zapravo na Dravi jedno veliko gradilište od praktično, evo ga, ušća rijeke Vučice, pa je to sve tamo do Aljmaša. Moram spomenuti još jedan projekt koji je dosta bitan. Znači, zajedno sa Ministarstvom prometa naručili smo regulaciju korita rijeke Drave od ušća do 11 km kako bi se omogućio pristup u novoj luci koja se radi za rasute terete ovdje u Remetinu. To je zajednički projekt Ministarstva Ministarstva prometa, Županije Osječko-baranjske i Hrvatskih voda, kako bi napravili tu regulaciju. Da, jednostavno, Drava je glavna prometnica, kako bih rekao, u tom nekak, ako bi to nekakvi cestarski žargon sada preveli, moramo osigurati da ona bude plovna. Koliko je uopće da iskorištena? Pa, znači, ovdje sad zbog vrlo strogih uvjeta zaštite prirode koji su takvi kakvi jesu, ovoga, ja to i podržavam, a ja htio bi da na neki način i se neki dijelovi i svega toga
ne preispitaju, nego da se redefiniraju, kako bih rekao, da se omogućuje nekakve kompenzacijske mjere za nekakve radove na Dravi, ali mi moramo osigurati protočnost za pronos leda i nanosa, a tiče se štetnog djelovanja voda, moramo osigurati plovnost. Ali sama činjenica da se radi luka na 11. kilometru, onda praktično logika nalaže da bi Drava trebala biti plovna do toga profila u potpunosti. Da, dosta dobro surađujete i sa lokalnom samoupravom, već ste spomenuli grad Osijek, ali i Osječko-baranjska županija, tu u pitanju dosta onih projekata samoga navodnjavanja, velika su sredstva i tu u pitanju u kojima sudjelujete. Jeste li zadovoljni dinamikom toga i što je sad aktualno? Zadovoljan sam. Mi imamo dosta velike potencijale, odnosno dali smo velike šanse za navodnjavanje. Ljudi ih koriste jednim dijelom, da drugim dijelom. Eto, svi skupa smo u nekakvoj tranziciji što se toga tiče. Županija odradila svoj dio posla, zajedno sa Hrvatskim vodama su investitori tih sustava, odnosno projektne dokumentacije putem bespovratnih sredstava Europske unije preko Agencije za plaćanje u poljoprivredi. To se praktično financira u potpunosti. Mm-hmm. Napravili smo tri sustava do sada, u pripremi je čitav niz sustava, sad da ne nabrajam sa hektare, ali znači osim ove male šume, veliki vrt poljoprivrednog instituta, ovdje Krndije, imamo sustav navodnjavanja Karašica, radimo novu crpnu stanicu dolje ispod Viljeva koja će biti reverzibilna, kojom ćemo moći upumpavati u Karašicu 5 kubika vode u sekundi iz Drave prilikom svakog vodostaja i evakuirati vodu iz Karašice. Eto, sad idemo, nadograđujemo. Znači, postoje dva sustava. Znači, nekakvi zatvoreni sustavi navodnjavanja koji su pod tlakom, oni se financiraju u potpunosti sredstvima Europske unije. Znači, to je kao da ste proveli vodovodne cijevi. A drugo je zahvat, to su mješoviti sustavi navodnjavanja koji se jednim dijelom služe za zaštitu štetnog djelovanja voda, a drugim dijelom za navodnjavanje. To su navodnjavanje kanal Zmajevac, Kneževi vinogradi, onda sustav navodnjavanja Puškaš i tako da. Recimo samo Zmajevac, Kneževi vinogradi je 5000 hektara na raspolaganju za navodnjavanje. Na Puškašu je sasma nadogradili na nekih 1500 hektara. To su zaista ozbiljne površine koje su do prije, ne znam, 10 ili 15 godina praktično bile. Da, velika su tu ulaganja, velike su i potrebe i vas, Hrvatskih voda, pa onda često slušamo one kritike za one vodno-komunalne naknade. Kako sad stoji stvar, situacija što se toga tiče? Pa evo, znači, prilikom provedbe tog nacionalnog plana oporavka i otpornosti NPO, znači, bili su nekakvi indikatori koji se treba ispuniti. Jedan od indikatora su bili i smanjenje tih parafiskalnih nameta. Ja sa žalost moram reći da su pod parafiskalni namete svedeni i naknade za vodu. To nisu nikakvi parafiskalni nameti. Po meni to su jednostavno nekakva sredstva koja se trebaju ulagati. Evo, samo ću za ilustraciju reći da od tih sredstava koje Hrvatske vode dobiju temeljem takvih uplata, samo se 5% koristi za plaće. Mislim, praktično to se sve koristi za investicije, za održavanje i sve ostalo. Vodni doprinos više nije izvorni prihod Hrvatskih voda, znači on je ukinut od prvoga, čini mi se, siječnja, ako se ne varam, jel? Ti nam prihodi nedostaju, moramo održavati desetke tisuća kilometara kanala, vodotoka, velikog reda, imamo i melioracijsku odvodnju koju održavamo. Ova praktična sredstva koja prikupljamo, s njima ne radimo te velike projekte, oni nam samo služe kao naš dio sufinanciranja za te velike projekte. Praktično bez tih sredstava Europske unije ne bi mogli to investirati. Ono što ljudi često puta griješe, misle da su te, kako njih zovu, slivne vode, služe zato da se očisti kanal ispred njihove kuće. Znači, Hrvatske vode ne održavaju oborinsku odvodnju. Oborinska odvodnja je u ingerenciji jedinica lokalne samouprave, gradova i općina, ali naš je zadatak da osiguramo retencijski prostor, kapacitet da se te vode mogu evakuirati i ispustiti dalje. Često puta dobivamo upite ljudi. Ja se ispričavam nekima, nekad nemam vremena i odgovoriti na njih zaista, ali evo sad koristim priliku. Znači, oborinska odvodnja je znači u ingerenciji jedinice lokalne samouprave. Da, znaju ljudi reći, ja plaćam redovito, a kod mene kanali puni vode. Da, mislim,
još bi jedna emisija trebala, možda ne bi bilo li loše da ovoga održimo, da napravimo tu emisiju, da ljudima jednostavno pojasnimo zakon o financiranju vodnog gospodarstva, kako se ta sredstva prikupljaju, za što se ona koriste i zapravo što temeljem svih tih sredstava se dobije. Na kraju moram reći za zaključak da ljudi u Slavoniji mogu biti jako sretni zato što se ta sredstva koja se prikupe i u Splitu i u Rijeci najviše koriste ovdje kod nas u Slavoniji. Zapravo ta se sredstva na nacionalnoj razini prikupljaju temeljem solidarnosti kao i sva druga sredstva koja se prikupljaju u državnoj nekakvoj riznici. A gdje se najviše koriste? Pa koriste se tamo gdje je najveća potreba. Najveća potreba tamo gdje su najveći vodotoci, a najveći su vodotoci kod nas i tako. Da. Evo, nama je vrijeme praktički iscurilo. Zaključno, evo doslovce u rečenici dvije, da se vratimo na vodostaje. Dakle, sad sljedećih dana se očekuje zapravo najviša razina vodostaja, ali ne bi trebalo biti nikakvih problema. Ne, nema nikakvih problema. Znači, mi sad očekujemo, taj vrh vala je ušao u Hrvatsku, oni će držati jedno par dana, polako će putovati dolje po profilima sve do Iloka. Temeljem tih visokih vodostaja na Dunavu, kako sam rekao, imat ćemo uspore na Dravi, temeljem uspora, visokog vodostaja Drave, uspora na manjim vodotocima, odnosno pritokama, ali sve to skupa je pod kontrolom, nema nikakvog razloga za zabrinutost i sve ćemo to ispratiti za otprilike jedno 2-3 tjedna. To je nekako moje mišljenje, samo eto što će biti pojačane borba protiv komaraca. Da, to je opet druga neka priča za nekakvu drugu temu i emisiju. Hvala vam puno na gostovanje. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, dakle, pratili ste TV komentar. Kao što smo rekli u samome uvodu ove emisije, od sljedećega tjedna slijedi nam stanka, ljetna stanka. Dakle, nema više ovih emisija. A ako bude sve u redu i po planovima, onda se ponovno vidimo na jesen. Do tada lijep pozdrav i doviđenja.